Sprint Market na vranjskom tržištu posluje punih 11 godina. Širok asortiman, različiti proizvođači i povoljne cene su strategije preduzeća. Vikendi i nedeljne akcije nude se konstantno, a to objašnjava vernost mnogih kupaca. Ono što se moglo uočiti na otvaranju novog objekta je izvanredan ambijent i velika posećenost. Sprint Marketi su poznati u našem gradu. Lepo je, uvek se snabdeveni dobro, vrlo uslužni, koliko sam ja primetila. To je ono što se od vas traži. Imate dobru robu, kako vidim, sve je snabdeveno. Super, tako nam je trebao, pošto ovde stvarno imamo malo takvi objekti koji su snabdeveni, a i povoljne cene za, i za one i za ove. Preduzeće 7. juli postoji više od 50 godina. Trgovinski lanac Sprint Markete otvorio je svoju prvu prodavnicu na današnji dan 2003. godine, a danas je otvorena 13. Hteli smo da obeležimo ovaj dan na jedan najsvečasniji način sa otvaranjem novog marketa u našem sistemu u lancu, znači 13. i da naravno tu doprinesemo maksimalno sa uslugom, sa svim prepoznatljivim stvarima kojim radimo u našem sistemu u Sprint Marketu. Mi smo prepoznatljivi po tim našim akcijama, znači kako vikendim, tako i friendly klubom, tako kako i svim ostalim, znači drugim povoljnostima koje nudimo našim kupcima i potrošačima, tako da očekujem da i ovaj market 13. u našem sistemu bude dao doprinos ka poboljšanju i novim zapošljenjima. Rukovodstvo firme veruje da će i u budućem periodu jačati svoju poziciju i širiti mrežu, kako u Pčinskom okrugu, tako i u centralnoj Srbiji. Nadam se da ćemo našu viziju strategiju koju smo započeli sa otvaranjem prvog Sprint Marketa nastaviti i da ćemo biti lideri kako u Pčinskom regionu, a nadam se i na severu Srbije. Jović je istakao da će se i u narednom periodu truditi da prate savremene trendove i idu u korak sa potrebama potrošača, po čemu su već postali prepoznatljivi u Vranju i okolini.